Realizacija projekta Pametni gradovi ka digitalnoj transformaciji gradova u BiH zvanično je počela u Zvorniku. Zahvaljujući projektu Pametni gradovi te aplikaciji Građanska patrola, Zvorničani će gradskoj upravi moći ukazati na sve probleme u zajednici. Zvornik je jedna od 5 lokalnih samouprava u Bosni i Hercegovini koja ima ovu mogućnost, a cilj je olakšati komunikaciju između građana i gradske uprave. Kad se oforme građanske patrole, naš je zadatak da umeđu vremenu ojačamo naše komunalne službe, da na prijeve naših sugrađana reaguju adekvatno i u nekom razumnom roku. Biće to ozbiljan zadatak pred gradskom upravom, ali bez toga nema ozbiljne komunikacije s građanima, nema rješavanja njihovih problema. Cilj projekta je, dakle, svakako jeli, imamo fokus na građanima i olakšati jeli, neku komunikaciju prema gradskoj upravi. Ono što je jako važno ovdje da kaže, dakle, da projekat želi da osnaži gradske uprave u 5 opština i gradova u Bosni i Hercegovini. U okviru projekta Pametni gradovi Zvornik realizuje i prvu mobilnu aplikaciju pod nazivom Građanska patrola. Na veoma jednostavan način, kad detektuju problem u svojoj okolini, mogu da zabilježe to, da uslikaju fotografiju, da snime video i da tu prijavu pošalju putem svojih mobilnih telefona. Pametni gradovi ka digitalnoj transformaciji gradova u Bosni i Hercegovini finansijski je podržalo Njemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj.